Pa mi smo nekoliko godina unazad sagledavali situaciju u ovom delu zajedno sa opštinom Pirot i došli zaista do konstatacije da bi bilo jako dobro da približimo nauku budućim studentima ekonomije. Svesni činjenice katastrofalne materijalne situacije, nažalost, u kojoj se nalazi pogotovo ovaj istočni i južni deo Srbije, dolazimo u jednu vrlo čudnu situaciju da čak ljudi iz Pirota ne mogu da dođu u Niš da studiraju, da ne pričamo o nekim drugim centrima. Pošto bismo po prvi put u Pirotu otvorili centar konsultativne nastave, sve što radite prvi put prilično je teško, tako da se ovaj centar razvija na bazi održivosti i, kao što reče Goran malo pre, broj budućih upisanih studenta biće glavni reper da li će ovo zaživjeti ili ne. Jako je dobro za okruženje da jedan od najstarijih, najrespektabilnijih i najvećih fakulteta Univerziteta u Nišu, državni fakultet, bude prisutan na ovim prostorima, ne zbog njegovog značaja u sistemu visokog školstva, već zbog toga što pruža vrlo adekvatna i moderna znanja iz oblasti ekonomije. Mi ove godine po prvi put imamo potpuno novu akreditaciju osveženih studijskih programa, 4 studijska programa i 4 modula, tako da smo probali i nadam se da smo uspeli da sagledamo najaktuelnije oblasti oblasti ekonomije kojima će budući mladi ekonomisti se baviti. Koji je to najmanji broj koji je potreban za otvaranje? Najmanji broj je 20 studenta.